Što se tiče bolnice, to je malo kompleksnije pitanje, znači mi do sada nismo radili neki projekat koji bi obuhvatio i parking kod bolnice, znači tu bi trebalo u saradnji sa zdravstvenim centrom, odnosno sa opštom bolnicom da se razgovara na tu temu i naravno da se pre bilo kakvih radova napravi i projektni zadatak, a zatim i projekat uređenja.